Dobrodošli. O'Brien, strane se moraju ponovo posvetiti rješavanju problema i traženju mogućnosti u okviru dijaloga. Veliko nevrijeme u Dragašu. Posmrtni ostaci 14 žrtava genocida spremni su za ukop u Memorijalnom centru Potočari. Poštovani gledatelji, vi pratite Vijest, informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Pomoćnik američkog državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja, Jim O'Brien, prokomentarisao je jučerašnju rundu dijaloga Kosova i Srbije u Briselu, ukazujući da je nesprovođenje ranijih sporazuma izgubljena prilika za obje strane. O'Brien je na društvenoj mreži X naglasio da se strane moraju posvetiti rješavanju problema i traženju mogućnosti u okviru dijaloga. Strane se moraju ponovo posvetiti rješavanju problema i traženju mogućnosti o dijalogu koji vodi Evropskoj uniji. Nesprovođenje ranijih sporazuma je zaista izgubljena prilika za obje strane. Uz objavu izjave visokog predstavnika Evropske unije, Josepha Borelja, koji je nakon jučerašnjeg sastanka u Briselu istakao da premijer Kosova Albin Kurti nije želio trilateralni sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i da je izneo tri uslova da bi se uključio u proces normalizacije odnosa. Prema riječima Borelja, Srbija nije bila spremna da ispuni uslove Kosova pozivajući se na ustavna ograničenja. Borelje je dodao da je Evropska unija prije sastanka predložila novu implementaciju, ali nažalost strane su ostale veoma udaljene oko toga kako treba da se odvija proces normalizacije. Obje strane snose dio odgovornosti zbog toga što nisu učinili ono što su obećale. Nesprovođenje je velika izgubljena prilika za obje strane, rekao je Borelj. Nacrti zakona za nezavisnu komisiju za medije, za javne funkcionere i za tužilački savjet Kosova nisu dobili većinu za povlačenje sa glasanja, kako su tražili zastupnici opozicije, zbog čega je opozicija napustila rad plenarne sjednice, na kojoj je bilo 32 tačke na dnevnom redu. Nacrt zakona za nezavisnu komisiju za medije, javne službenike i tužilačko vijeće Kosova nisu povučeni iz glasanja, kako su tražili opozicioni zastupnici. 50 zastupnika glasalo je protiv povlačenja nacrta zakona, a 3 su bila suzdržana. Nakon toga zastupnici PDK, LDK i AK napustili su plenarnu sjednicu Skupštine Kosova. Opozicija je tražila da se nacrt zakona za nezavisnu komisiju za medije vrati na razmatranje komisiji. Glasate protiv evropskih standarda. Ne želite ni čuti mišljenje Venecijanske komisije. Ne znam kome služite, rekao je zastupnik LDK Driton Selmanej. Iz vladajuće koalicije odbacili su tvrdnje opozicije, naglašavajući da će nacrti zakona ostati na dnevnom redu. Na sjednici Skupštine Kosova raspravljalo se i o nacrt zakonima za Agenciju za sigurnost i odbranu. Opozicija je zatražila da se ovaj zakon ne usvoji jer bi mogao ugroziti sigurnost države. Sa 69 glasova za, 4 protiv i bez suzdržanih odlučeno je da ovaj nacrt zakona se vrati na razmatranje komisiji. Predsjednik borda Udruženja novinara Kosova Džemelj Ređa i pravnica za medije Fjutra Kusari izrazili su zabrinutost i primjedbe u vezi sa nacrtom zakona Nezavisne komisije za medije, koje se očekuje da se danas razmatra na Skupštini. Na zajedničkoj konferenciji za medije oni su pozvali vladu da povuče ovaj nacrt zakona i njegovo neusvajanje, te su kritikovali vladu i pokret Vedvendosije, koji prema njihovim riječima nisu uzeli u obzir primjedbe civilnog društva i međunarodne zajednice. Kao AGK smo nekoliko puta rekli da civilno društvo nije bilo uključeno u ključne faze izrade ovog zakona. Vlada Kosova nije bila zainteresirana da razgovara sa svim akterima koji su važan dio medijske industrije, naglasio je Ređaj. Pravnica za medije Fjutra Kusari je rekla da je glavna posljedica ovog nacrta zakona smanjenje medijskog pluralizma. Pozivamo pokret Vedvendosije da ne glasa za ovaj zakon i da se izrada njegovog nacrta obavi putem radnih grupa kako je zatražilo i Vijeće Evrope. Početni cilj vlade bio je da kontroliše online medije putem Nezavisne komisije za medije, a kada je vidjela da to pravno nije moguće, predložila je neku vrstu registracije, ali je to toliko loše urađeno da će izazvati pravni haos i neće funkcionisati, izjavila je Kusari. Premijer Kurti je posjetio sela u opštini Dragaš, koja su juče pogođena velikim padavinama i poplavama, koje su izazvale ogromnu materijalnu štetu. Kurti je obišao najteže pogođena sela Kuk, Kosarce, Blač, Bresjan i Radeša u društvu predsjednika opštine Bedžeta Đeledinija i brojnih građana, kako bi se na licu mjesta uvjerio u razmjene štete.
Šire područje Prizrenskog Dragaškog kraja je jučer u kasnim poslijepodnevnim satima bilo zahvaćeno nevrijemenom, praćeno vjetrom, obilnim kišnim padavinama i gradom. Pričinjena je velika materijalna šteta domaćinstvima na putnoj infrastrukturi, vodovodu i kanalizaciji, dok su u nekim dijelovima bujice u potpunosti uništili usjeve. Posebna je bila teška situacija u Dragaškoj opštini u Opolju i djelimično u Gori. Vetim Ramadani, šef Dragaške administracije, kaže da su sinoć ugroženo područje posjetili zvaničnici opštine. Kuk, Kosavce, Bljač i Bresane, dok u gorskom dijelu Radeša, su najviše pogođeni nevrijemenom. U fazi smo evidentiranja pričinjene materijalne štete i u skladu sa mogućnostima opština će pomoći građanima ugroženog područja, naglasio je Ramadani. Dok Behar Brenoli, direktor opštinskog zdravstva, kaže da prate situaciju i da će reagirati shodno stanju na terenu. Čim smo dobili dojavu da se desilo nevreme, mi smo angažovali naše službe. Na početku smo imali pozive iz cijela Radeše, gdje je jedno ozbiljnije nevreme počelo od tamo. Hvala Bogu, nije bilo većih problema, brzo je prošlo. Pričinjena je materijalna šteta. To ćemo kasnije sa opštinskim službama da utvrdimo. Nakon toga je prošlo u opoljskom delu gdje je situacija bila katastrofalna. Mi smo sa ekipom hitne pomoći odmah izašli na terenu kako bi našim građanima pružali eventualne intervencije. Hvala Bogu, nije bilo nekih težih slučajeva. Bilo je nekoliko intervencija naše hitne službe u selu Kuk, gdje je naša ekipa dežurala do kasno u noć. Najviše je pogođeno i pričinjena je ogromna materijalna šteta. Sve ekipe opštine su bile na terenu. Izašli su također i naši biznismeni, to je firme koje rade u građevinarstvu sa svojim teškim mašinama da vrate potok ili reke u korita. Ogromna šteta je pričinjena. Danas ćemo mi kao opština imati sastanke borda direktora gdje ćemo razgovarati o daljim koracima. Nevrijeme praćeno obilnim padavinama, kako ističu zvaničnici, je uticalo i na vodostoj rijeka i potoka, pa je voda izašla iz svojih korita i uništila usjeve, poplavila mnogo kuća, puteve i infrastrukturu. 16 novih oficira bezbjednosnih snaga Kosova diplomiralo je danas na ceremoniji održanoj za nove kadete u kasarni Adem Jašari u Prištini. Ministar odbrane Ejub Macedonci rekao je da su novi oficiri stub na kojem će FSK nastaviti strukturnu i profesionalnu izgradnju, te je naveo profesionalizam vojske Kosova koji je dokazan i kroz pomoć Ukrajini. Naši vojnici rame uz rame s britanskim vojnim snagama i drugim partnerima u okviru operacije Interflex obučavaju ukrajinske trupe. Naša država Kosovo kao član kontakt grupe za odbranu Ukrajine predvođena našim partnerom SAD-om poslala je dva paketa vojne podrške narodu koji se bori za slobodu, jer dobro pamtimo koliko je važna podrška saveznika i partnera u ovakvim trenucima, te suprotstavljanje agresoru koji ne priznaje granice, rekao je Macedonci. Dok je komandant Centra za univerzitetske studije u okviru FSK, major Mimoza Budeci, izjavila da je ponosna na nove oficire. Moja poruka je da nikada ne zaboravite vaš cilj. Sastavljeno tri najčešće slušane i osjećajne riječi tokom studija, a to su dužnost, čast i domovina, poručila je Budeci. Američka privredna komora na Kosovu izražava duboku zabrinutost zbog nedavnih verbalnih napada vladinih čelnika na nezavisne pravosudne institucije, posebno na Ustavni sud Kosova. Kako se navodi iz Američke privredne komore, u demokratskim društvima podjela vlasti je neophodna. Zbog toga nezavisne institucije moraju djelovati bez miješanja kako bi se očuvao integritet demokratskog procesa. Neprihvatljive su izjave koje krše ove institucije jer krše princip podjele vlasti i narušavaju demokratske vrijednosti, na čijoj izgradnji je Kosovo vrijedno radilo. Ukazali su iz Američke privredne komore i dodali da je dužnost svih zainteresiranih strana i političkih zvaničnika da poštuju i ustavni i pravni okvir. A to uključuje ne samo obavljanje funkcija i ispunjavanje njihovih odgovornosti, već i održavanje nezavisnih drugih institucija. Formulisanje politike, izgradnja konsenzusa, izrada zakona i revizija pravnih akata moraju se vršiti u granicama poštovanja nezavisnog pravosuđa, istakli su iz Američke privredne komore i pozvali diplomatske misije i međunarodne organizacije da poštuju sudske odluke, ističući da je poštovanje ključno za demokratsku budućnost Kosova.
posmrtni ostaci 14 žrtava genocida počinjenog u Srebrenici u ljeto 1995. godine spremni su za ukop na kolektivnoj dženazi 11. jula ove godine u memorijalnom centru Srebrenica Potočari. U komemorativnom centru u Tuzli se nalazi 11 posmrtnih ostataka, dakle žrtava genocida koji su identificirani putem DNK metode od strane porodica, ali nije data konačna saglasnost za njihov ukop. Osim njih, u komemorativnom centru se nalazi posmrtni ostaci još 49 žrtava za koje smo dobili identitet putem DNK analize, međutim porodice nisu pristupile onoj zvaničnoj identifikaciji, pa samim tim ni davanje saglasnosti za ukop. Nove godine, nakon kolektivne dženaze, 15. juna započet će i proces reeksumacija u Potočarima, odnosno ponovo će se otvarati mezari žrtava koje su ranije ukopane, kako bi im se pridodali posmrtni ostaci koji su naknadno pronađeni, i ove godine će se otvoriti ponovno 78 mezara. Na Kosovu sutra promjenjivo sa dužim sunčanim intervalima uz temperature koje se kretati od minimalnih 15 do maksimalnih 25 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.